Goranska nacionalna manjina u Republici Srbiji dobila je na izborima za nacionalne savete nacionalnih manjina, održanim 13. novembra, prvi nacionalni savet. Jednoglasnom odlukom 15 članova za predsjednika je izabran specijalista psihijatrije dr. Amir Kajkuš. Na konstitutivnoj sednici koju je vodilo radno predsjedništvo potvrđeni su mandati 15 članova izabranih na elektorskoj skupštini. Konstituisanju Nacionalnog savjeta Goranaca prisustvovao je izaslanik ministra za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog savjetnik ministra Marin Pijuković. Naveo je da su Nacionalni savjeti prvi stepenik ka ostvarivanju kolektivnih prava nacionalnih manjina u Srbiji. Prvi izabrani predsjednik Nacionalnog savjeta Goranske nacionalne manjine u Srbiji, ugledni novopazarski psihijatar dr. Amir Kajkuš, kazao je kako mu ovaj izbor predstavlja čast. Izbor za predsjednika kaže i obaveza da se bori za bolji položaj Goranac u Srbiji. Naveo je da je on predstavnik vrednog, poštenog i časnog naroda. Smatram da u ovoj ekipi ljudi koji je sa mnom smo svi jednaki. Samo je verovatno odgovornost i obaveza na meni veća da se neke stvari malo jače borimo nego do sada. Imaćemo u vidu da ovo nije samo titula, nego da je jedna velika odgovornost i obaveza. Trudit ćemo se da radimo na očuvanju identiteta Goranaca, da radimo na očuvanju običaja, jezika i kulture, što i predstavlja osnovna karakteristika formiranja nacionalnih saveta u Republici Srbiji. Nakon toga, u svakom slučaju, radit ćemo u okviru odbora i na nivou drugih pomoći ljudima i na ličnom nivou ćemo nastaviti kao do sada da se trudimo da pomognemo našem narodu koji u suštini sada ima instituciju koja će stojati iza njih. Sedište i glavni ured Nacionalnog savjeta Goranske nacionalne manjine u Republici Srbiji biće u Novom Pazaru. Za Dnevnik, Senada Kalić.